je Ukrajina rat, najnovije vesti. Ruski general Sergej Surovikin postao je najveća prepreka u ofanzivi oružanih snaga Ukrajine. Thomas Harding, analitičar lista The National, piše o tome. Kako se zima približava, Rusija nastavlja da ruši kritičnu infrastrukturu Ukrajine. Raketni napadi svaki put su sve bolniji, a to bi moglo da primora Kijev da okrenu u oštru ofanzivu. Međutim, ruska vojska je zauzela povoljne odbrambene linije, koje je gotovo nemoguće uspešno napasti, navodi autor. Prema njegovom mišljenju, ofanzivni potencijal oružanih snaga Ukrajine smanjen je zbog pragmatizma komandanta Severnog vojnog okruga, generala Sergeja Surovikina. Ruski general Surovikin je najveća prepreka u ukrajinskoj ofanzivi za osvajanje zemlje, tvrdi Harding. Kako podsjeća analitičar, ruske trupe su prebačene na levu obalu Dnjepra. Premeštanje trupa je omogućilo oružanim snagama Rusije da koriste prirodnu barijeru, široku reku, da formiraju efikasnu odbranu. Napad na ove pozicije je izuzetno rizičan, posebno zimi. Surovikin je oprezna osoba, a povlačenje trupa iz Hersona bila je jedna od prvih razumnih odluka koje su donete. Rusi počinju da se grupišu i donose racionalne odluke o tome šta treba zaštititi, piše publikacija. Mnogi stručnjaci smatraju da sada ukrajinska komanda ubrzano formira mehanizovane brigade. Prema Hardingu, ove snage mogu da se koriste u južnom pravcu, da bi se Krim odsekao od kopnenog koridora. Međutim, ove brigade će dočekati ruska armija koja je pojačana po izlasku iz Hersona. Povlačenje iz Hersona znači ne samo da general Surovikin sada ima jače odbrambene linije, već i da se vratilo više od 20.000 njegovih najiskusnijih vojnika. Biće važno kako će rasporediti ove snage. Lukavi komandant bi verovatno više volio da ih pusti da se odmore i prenaoružaju, kao pokretna rezerva, spremna da odbije svaku ukrajinsku ofanzivu, navodi se u članku. Istovremeno, deo ovih boraca može biti prebačen u Donbas, gde ruska vojska razvija ofanzivu.